Politikama iz Republike Srpske i Srbije može se suprotstaviti Akademska bošnjačka zajednica. Upravo je Bošnjačka akademija nauke i umjetnosti na sjednici koja je održana u Sarajevu inaugurirala 14 novih članova. Inauguracija, kažu, predstavlja veliki dan za nauku i kulturu u Bosni i Hercegovini. Prvobitni članovi akademije bili su entuzijasti koji su imali namjeru da je stvore. Sada akademija okuplja najveće bošnjačke intelektualce koji imaju želju razviti ovu instituciju, iako neki tvrde da je kvazi naučna, te da ne pripada ni naučnim ni umjetničkim institucijama. Svjesni su svoje sposobnosti i svog prava na Balkanu. Mi smo u situaciji da moramo prije svega iznova pisati historiju naše zemlje i naše države i nas sami. Jer su nam historiju pisali Srbi i Hrvati. Nađite jedno djelo koje je u svijetu relevantno i koje je u svijetu tumačilo identitet bosanski, a koje nije napisao neki hrvatski ili neki srpski istoričar. Akademija je potrebna bošnjačkom narodu kako bi im dala adekvatne odgovore na probleme koji stoje pred našom zemljom i borila se za njihova prava. Bošnjački narod je jedini narod koji od svih naroda Jugoslavije nije doživio još uvijek mjesto pod suncem sigurno, pa čak i njegova država Bosna. Onog momenta kad Bosna i Hercegovina uđe u Evropsku uniju i Sjevernu Atlantsku alijansu, onda će to biti druga situacija, onda će ona naći svoje sigurno utočište. Osporavanjem Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti ruši se i identitet bošnjačkog naroda. Bošnjaci imaju pravo da budu istinski jednakopravan narod na prostoru Bosne i Hercegovine. Akademija će jačati iz godine u godinu, ne rušeći prava drugih naroda. U pitanju je elitna ustanova koja se fokusirala na projekte, koja još nije prihvaćena niti od jednog državnog organa na budžetsko finansiranje, iako smo uporni u tim zahtjevima. Naš zahtjev je da se to dogodi, kao što je naš zahtjev i da ova akademija bude proglašena udruženjem ili ustanovom od javnog značaja. Akademija želi vratiti sjećanje na Bosnu i Hercegovinu, te se nadaju da će vremenom biti sve manje onih koji su protiv akademije. Novi članovi Banua su Aida Salihagić-Kadić, Sejid Hasanefendić, Refik Šećibović, Galib Šljivo, Aziz Hasanović, Đelo Jusić, Suad Kurčehajić, Džemal Najetović, Mujo Demirović, Šefkija Čekić i Haris Hromić.